Operativni centar divizije protivvazdušne odbrane sve borbene snage sistema protivvazdušne odbrane u svojoj zoni usmerava na borbu sa snagama ofanzivne avijacije neprijatelja i vazdušnim desantima u vazduhu. Brze intervencije u sistemu protivvazdušne odbrane vrše se snagama lovačke avijacije. U zavisnosti od situacije u vazduhu, komandant lovačkog avijacijskog puka stavit će supersonične lovce presretače u pripravnost ili im izdati naređenje za izvršenje presretanja. U izvođenju lovačkih dejstava lovačka avijacija izvršava zadatke samostalno ili u sadejstvu sa ostalim sredstvima i snagama protivvazdušne odbrane, a posebno sa raketnim jedinicama protivvazdušne odbrane i jedinicama lake protivavionske artiljerije koje neposredno štite objekte u zoni dejstva lovačke avijacije. Presretači mogu biti navođeni na cilj putem automatskih sistema ili od strane oficira za navođenje. Po izvršenom zadatku uništenju cilja, pilot radiovezom izveštava operativni centar puka, a puk izveštava operativni centar divizije protivvazdušne odbrane. Značaj neposredne protivvazdušne odbrane proističe iz osjetljivosti snaga i objekata ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane na dejstva iz vazduha i njihove neprekidne izloženosti ovim dejstvima. U vezi s tim, u naredbi komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane se naglašava: efikasnost i žilavost neposredne protivvazdušne odbrane, zaštitu ljudstva i sredstava stalno povećavati fortifikacijskim uređenjem aerodroma, vatrenih položaja raketnih jedinica, protivvazdušne odbrane, položaja jedinica vazdušnog osmatranja, javljanja i navođenja, komandnih mesta i drugih važnih objekata ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, kao i primjenom mera protivvazdušne zaštite, ukopavanjem ljudstva i sredstava, maskiranjem, rastresitim razmeštanjem jedinica i sredstava, efikasnom medicinskom i protivpožarnom zaštitom i visokim stepenom uvežbanosti ljudstva u primjeni odgovarajućih postupaka. Preduzimanje ovih mera stalna je obaveza svih komandi i jedinica u ratnom vazduhoplovstvu i protivvazdušnoj odbrani. U ovom objektu su ljudstvo i tehnika bezbedni od svih vrsta napada, pa i od nuklearnih udara i iznenađenja, a istovremeno celokupan objekat je autonoman i pripremljen za izvršenje borbenih zadataka za duži vremenski period. Ovaj aerodrom je sastavni deo jednog golemog i dobro smišljenog sistema, što ga zajedno s njim sačinjavaju ne samo drugi takvi objekti, nego i mreža otvorenih aerodroma protivvazdušne odbrane, a sve je to dakako uklopljeno u čitav sistem naše opšte narodne odbrane. Thank you.
Izviđanje iz vazduha tehničkim sredstvima vrši se specijalnom opremom, avionima MiG-21i, pretežno radi prikupljanja podataka za donošenje odluka ili u toku borbenih dejstava za one objekte koji se moraju izučavati ili njihovo izviđanje zahteva primjenu posebne tehnike. Elektronsko izviđanje iz vazduha vrši se radi otkrivanja, utvrđivanja karakteristika i praćenja promjena u rasporedu i radu zemaljskih elektronskih sestava neprijatelja. Ova izviđanja vrše zato specijalno opremljene i osposobljene jedinice izviđačke avijacije po planu komande ratnog vazduhoplovstva i protiv vazdušne odbrane.